Ovako je proslavljen drugi rođendan fudbalskog kluba Vašarište na kraju turnira u Balansali Olin. Pobednik nije bio bitan, a uz Radnički, Arenu i Vašarište iz Kragujevca, tu su bili i najmlađi iz Kraljevačke Bubamare. Koliko dugo igraš fudbal? 2,5 godine. I jesi dobar, šta igraš, na oru, odbranu? Zadnji vezni. A mogu da igram i odbranu. Dobro braniš? Pa dobro branim. A evo i curica koja igra fudbal. Jesi bolje od dečaka? Pa, malo. Bolje igraš futbol od njih? Pa da. Sportski klub Vašarište bavi se promocijom sporta i prepoznavanjem talenta dece za futbal u predškolskom i mlađem školskom uzrastu. Klub ima i specijalizovan tim za pomoć deci koja žele da treniraju, a pod terapijom su insulina. Svi članovi koji istraju u godišnjem programu kao nagradu dobijaju svoj dres kao uspomenu na prve futbalske korake. Trudimo se unazad dve godine, ovo je samo znači jedan zarez u cijeloj našoj priči. Stali smo danas, obeležavamo rođendan, puno je deca tu. Idemo sa sloganom koji je i hrabar i potreban i možda i za primjer. Deca imamo puno, to nam je najveći pokazatelj da to radimo dobro. Još uvijek se ne vezujemo za fudbal, vezujemo se za njihovu animaciju, ljubav za sportom i borbu protiv opake bolesti koja se zove dijabetes. Pored takmičarskog dela na proslavi je organizovano merenje šećera u krvi, hipertenzije i proporcije telesnog sastava. Uz to održano je i predavanje na temu dečja higijena, a u pauzama između utakmica posetioce je zabavljao i plesni klub Link iz Kragujevca.